Skupština je prihvatila izvještaj o radu komunalnih preduzeća u kojim su navedeni problemi koji se odnose na naplatu potraživanja, kvalitet usluga, strukturu prihoda i rashoda te investicije. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić ocjenjuje da je stanje u poslovanju ovih preduzeća bolje u odnosu na prethodni period. Toplane AD Istočno Novo Sarajevo i vodovod i kanalizacija posluju sa dobitkom, dok je preduzeće Sveti Marko saniranjem određenih problema na putu financijske stabilnosti. Najveći problem odnosi se na javno komunalno preduzeće Rad, koje obavlja usluge na području tri opštine, a finansira ga samo opština Istočno Novo Sarajevo. Mislim da ni tu nije toliko kritično ukoliko ovo rješenje koje mi predlažemo zajedno sa ova dva preduzeća odnosi se na konverziju duga u akcije, konverziju poreskog duga u akcije, koliko Vlada Republike Srpske, odnosno Ministarstvo financija da saglasnost na to, onda ćemo sigurno imati sva četiri preduzeća stabilno. Do tada tri više nego dobra, bolja nego svim ostalim lokalnim zajednicama, ovo jedno, evo vidit ćemo, nadam se da će 2015. biti svakako bolja od nego 2014. Što se tiče vodosnabdijevanja na tri opštine na kojima vodovod i kanalizacija vrši svoje usluge, možemo reći da i više nego zadovoljavajuća, nije zabilježen ni jedan ozbiljniji prekid u isporuci vode prema tri opštine na kojima vršimo svoje usluge. Problemi koje sa kojima se susreće komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija jeste problem koji imaju sva vodovodna i komunalna preduzeća, to je problem sa poštama Republike Srpske, gdje je donesen zakon da se svi računi moraju slati putem pošte. To je jedan veliki problem za nas koji nam stvara velike probleme u poslovanju. Sljedeći problem jeste djelimično riješeni, ali stvarno riješeni odnosi sa vodovodnom Pale, koji isporučuju vodu za korisnike mjesne zajednice Miljević i Petrović. Iz opozicije navode da u izvještaju o radu nisu navedene mjere kojim bi se poboljšao rad komunalnih preduzeća, koja su, kako navode, u nezavidnom položaju iz razloga što se stranačka politika uplela u rad javnih preduzeća. Čak i one poslove koja naša preduzeća mogu da obavlja neko drugi. Znači, samim tim dovodimo preduzeće u nezgodnu situaciju, znači da nema realnog izvora finansiranja. A s druge strane, ako im još smanjuje se prihod u preduzećima, a vi im povećavate broj zaposlenih, direktno radi politika i samo smo tražili da se donesu adekvatne mjere i da neko kaže šta ćemo sa zapošljavanjem. Skupština opštine Istočno Novo Sarajevo donijela je odluku da plate zamjenika načelnika te predsjednika i potpredsjednika skupštine budu povećane za 50 do 100 konvertibilnih maraka. Riječ je o obaveznoj zakonskoj odluci koja se donosi svake godine, a prema kojoj plate navedenih funkcionera moraju iznositi do 75% plate načelnika. Ako me pitate za moj stav, ja mislim da ja sam čovjek uvijek protiv ovoga, rukovođen pričom da su plate i funkcione. Iako mi u opštini Istočno Novo Sarajevo imamo najniže plate od svih opština, ali opet mislim da su previsoke. Mislim da će doći sigurno vrijeme kada će plate i funkcionera i zaposlenih u opštinskoj upravi morati ići prema dole. Ja sam to predlagao, znači, na kolegiju, da načelnik spusti malo svoju platu i da bude u skladu sa zakonom. Međutim, ne podajemo na pamet, jel? Na sjednici je usvojen i prijedlog odluke o dodjeli na korišćenje objekata i uređaja sistema snabdijevanja pitkom vodom i prijedlog o dodjeli na korišćenje mreže fekalnog kolektora.